Vlasništvo Crne Gore 1/1 i time je vraćena državi vrijednost od 200 miliona eura, rekao je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović. On je na poziv direktorice Centra za zaštitu i proučavanje ptica da smijeni direktora nacionalnih parkova Crne Gore istakao da će biti promjena u nacionalnim parkovima. Solana mora ostati važna ekološka tačka ne samo Crne Gore, već i Evrope, poručio je Abazović na otvaranju 6. međunarodne konferencije o Solani, dodajući da se na prethodnoj postavilo pitanje imovinsko-pravnih odnosa, te da je danas u tom pogledu vidljiv pomak. Mislim da smo napravili jedan ogroman iskorak koji bi trebao da bude dobar temelj za ono što svi želimo, a svi želimo da vratimo Ulcinjsku solanu u punom sjaju, da ona proizvodi so i naravno da ostane, što i jeste, važna ekološka tačka i važni ekološki park ne Crne Gore, nego Evrope. Premijer u tehničkom mandatu kazao je da je Solana 1/1 vlasništvo države, a da su bivši vlasnici namjeravali da je prodaju za 250 do 300 miliona eura, a da su je kupili za 800.000, te da ovaj problem traje 20 godina jer su određeni ljudi bili povezani sa državnim vrhom. Imamo i odluku Upravnog suda, na što sam isto jako zadovoljan, koja se nije direktno odnosila na to čije je vlasništvo, nego na procesne radnje, i ona je u favoru države, tako da mislim da je to jedna velika prepreka koja je prevaziđena u odnosu na to što su bile teme prethodne konferencije. Zbog toga to govori. Šta znači rešavanje imovinsko-pravnih odnosa? Rešavanje imovinsko-pravnih odnosa znači da mi u konačnici možemo da pregovaramo bilo sa opštinom Ulcinj, bilo sa nacionalnim parkovima, bilo sa nekom renomiranom kompanijom, ali kao država možemo da pregovaramo o tome da vratimo život na Solani. Sada je u fokusu rješavanje ključnih problema poput statusa radnika koji imaju svoje zahtjeve, kaže Abazović, dodajući da je imovinsko-pravno pitanje bila najveća prepreka, te da ukoliko u narednom periodu ne bude opstrukcija, Solana će vrlo brzo dočekati bolje dane. Želim da vjerujem da smo svi zajedno, za ovim stolom sam siguran da smo svi zajedno, ali vjerujem da je to i mnogo šira javnost, da smo svi zajedno na zadatku da vratimo život u Ulcinjsku solanu. Direktorica Centra za proučavanje i zaštitu ptica Jovana Janjušević pozvala je premijera da smijeni direktora nacionalnih parkova zbog nečinjenja, jer vrijeme za sanaciju ističe. Abazović je u odgovoru istakao da će u toj instituciji biti promjena.